الله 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 الله. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله تعالى فهو المهتد، ثم أما بعد. Uzvišeni Allah u svojoj časnoj knjizi kaže: وقولوا للناس حسنا, i recite ljudima lijepe riječi. Neki učenjaci iz odabranih generacija u komentaru ovog plemenitog ajeta kažu: recite svim ljudima lijepe riječi, bili oni muslimani ili nemuslimani, bili ovakvi ili onakvi. Znači, pričajte samo lijepo. Nemojte navikavati vaš jezik da govori ružno. Recite svim ljudima lijepe riječi. Pa je čovjek dužan da se obraća društvu u kome živi, članovima tog društva, na najljepši način. A da sebi traži mahane i da kopka po svome historijatu i po svojoj arhivi ima li nešto kod njega neprimjerno, nedolično, i da to popravlja. U jednom hadisu je došlo, koga bilježi Ibn Hibban od Ebu Hurajre, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: يبصر أحدكم القذاة في عين أخيه ولا يبصر الجزع في عينه. Kaže, jedan od vas vidi trun u oku svoga brata, a ne vidi balvan u svome oku. To je suprotno ovome: وقولوا للناس حسنا, i recite ljudima lijepe riječi. Čovjek je dužan da se ophodi prema ljudima na najljepši način, a da traži sebi greške i mahane, jer je zadužen za svoje postupke, a neće biti pitan što su drugi činili. Jedne je prilike jedan čovjek iz odabranih generacija sreo drugog, pa mu kaže: ja tebe volim u ime Allah. Kaže njemu ovaj drugi: da ti znaš koliki sam ja grešnik, ne bi ti mene volio u ime Allah. Kaže, ti bi mene mrzio u ime Allah. Pa mu kaže ovaj prvi, kaže, kada bih ja znao zaista koliki si ti griješnik, kaže, mene bi, kaže, moji grijesi zabavili da razmišljam o sebi, pa ne bi imao vremena da razmišljam o tebi. Pa bi ti opet kod mene ostao isti. Znači, ja nisam zadužen da gledam šta ljudi čine i šta rade. Ja sam dužan da imam lijepo mišljenje o ljudima i da im kažem lijepe riječi, a nakon toga uzvišeni Allah će obračunavati svoje robove. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme u hadisu: "Ehabu nasi ila Allah ahsanuhum khuluqa." Najdraža bića, najdraži ljudi Allahu su oni koji imaju najljepše ponašanje. Pa čovjek se ne može približiti ničim boljim svome stvoritelju od lijepog ponašanja. Jer je lijepo ponašanje u stvari plod ispravnog shvatanja, razumijevanja i primjene Allahove vjere. Jer uzvišeni Allah to traži od nas. I zato je poslao poslanika sallallahu alejhi ve sellem da upotpuni ljudske čudi. I rekao je za njega sallallahu alejhi ve selleme: "Wa innaka la'ala khuluqin 'azim." I ti si zaista, o Allahov poslanice, najljepše moralne čudi. Pa je tim ciljem, znači, poslan, je li poslanik sa osvijem da upotpuni ljudske čudi. Ibn Mesud je govorio, kaže, kada bi se ismijavao s psom, kaže, ja bi se bojao da me Allah ne pretvori u psa. To je plod lijepog ahlaka. Kaže Ibn Sirin, mi smo govorili, znači u vrijeme tabijina i nekih ashaba, kaže, mi smo govorili da je najveći griješnik čovjek koji spominje ljudske grijehe. Jer čovjek traži tu mahanu kod drugih shodno koliko je on ima pri sebi. Pa ako sam veliki griješnik, onda tražim i drugim da iskopam njima. Isto tako da kažem, nisam ja jedini, ima i drugih pored mene. Pa tražim pri drugima te mahane
shodno obimu tih mahana primjeni. I kaže, time smo, kaže, dokazivali da je najveći griješnik onaj koji traži greške i mahane drugih ljudi. Što je potpuno ispravno i svatanje razumije, ispravno znači razumijevanje, a kada je u pitanju traženje mahana jeli kod drugih ljudi, a uzvišeni Allah čovjeka neće pitati za druge ljude, nego će ga pitati prvenstveno za njega i za njegove, znači, grijehe i njegove postupke. Molim uzvišenog Allaha za želj da popravi naša stanja i da primi naša dobra djela, a da nam pređe preko hrđavih i oprosti nam naše grijehe. Wallahu ta'ala alam, wa sallallahu ala nabina Muhammad, wa ala alihi wa sallam. Allahu, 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 Allahu.